što se tiče te teme, dakle ja ću još jednom napomenuti da nema nikakvih dilema. Prvo, cijeli Osječko-baranjski HDZ je lojalna županijska organizacija koja je na izborima za Hrvatski sabor u 4. izbornoj jedinici napravila jako veliki uspjeh. Mi smo tamo u odnosu na izbore iz 2016. dobili 2 mandata više, dakle čak 8, čime se doveo na razinu rezultata u 5. izbornoj jedinici, rezultata u 9. izbornoj jedinici, u 10. smo imali 7 i uz dodatni mandat u 3. izbornoj jedinici gdje je HDZ po prvi put imao 5, u 8. izbornoj jedinici gdje je HDZ po prvi put imao 4 i sva 3 mandata iz dijaspore, tu smo napravili tu razliku od 61 2016. na čak 66 2020. I ponovit ću da je taj rezultat na tim parlamentarnim izborima najbolji rezultat u povijesti HDZ-a u Hrvatskoj po ovom izbornom sustavu. Bio je rezultat 2007. isto od 66, ali je tada bilo 5 zastupnika koji su bili izvan Hrvatske. Dakle, nikada takav rezultat nismo ostvarili u izbornim jedinicama u Hrvatskoj. Vodite računa da smo pobijedili tada i u prvoj, i u drugoj, i u 4., i u 5., i u 6., i u 7., i u 9., i u 10., i u 11. Dakle, izgubili smo samo izbore u 3. i u 8., ali uz najbolje rezultate u povijesti. Prema tome, to je tih 37,5%, što je jedan jako dobar rezultat za HDZ. Ono što smo danas zaključili, i to nikako ne treba miješati, bilo koja osoba, zastupnica, ministrica, ministar, zastupnik, članica vlade, neko koji je u saboru, je pitanje o kojem odlučuje onaj koji je predsjednik vlade u konsultacijama sa nizom aktera, vodeći računa o tome da je HDZ stranka koja je jaka u svim dijelovima Hrvatske, koja vodi računa u konačnici o regionalnoj zastupljenosti pojedinih organizacija ili ljudi. Dakle, morate imati puno kumulativnih kriterija. Prvo, da imate ozbiljne političare, da oni se razumiju u temu koja im se povjerava kao resor i da dobro funkcioniraju kao tim. Mi smo o tome vodili računa i ne želim ni na koji način dovesti u pitanje da, recimo, HDZ ne vodi računa o Slavoniji. Dakle, ta teza apsolutno ne postoji, danas je to pokušao insinuirati jedan oporbeni zastupnik u Saboru, pa ću ja to, jer slabo ljudi ujutro gledaju televiziju, ponoviti sada radi javnosti. Dakle, u prvom mandatu, što se tiče Slavonije, ministar financija je dolazio iz Slavonskog Broda, iz Brodsko-posavske županije. Ministar poljoprivrede je dolazio iz Virovitičko-podravske županije. Ministrica regionalnog razvoja je dolazila iz Vukovarsko-srijemske županije. U drugom mandatu, ministar financija i potpredsjednik vlade iz Brodsko-posavske županije, ministar rada i mirovinskog sustava iz Požeško-slavonske županije, ministar obrane iz Vukovarsko-srijemske županije, ministrica regionalnog razvoja i fondova Europske unije iz Osječko-baranjske županije, da sad ne nabrajam druge sve kadrove koji su dobili mandat na izborima i obnašaju važne dužnosti. Dakle, tu što se toga tiče, HDZ, vodstvo HDZ-a, konačnici projekt Slavonija, sve ono što se uložilo, realiziralo, pa evo samo ovaj emblematični projekt izgradnje koridora 5C, 25 km od Osijeka do Belog Manastira, dakle integrirali smo punim profilom autoceste Baranju u mrežu hrvatskih autocesta i do kraja mandata će se dovršiti tih preostalih 5 km do Ivan Darde, odnosno mađarske granice, da ostale projekte niti ne spominjem sada. Prema tome, nema nikakve diskriminacije bilo kojega dijela Hrvatska, kamoli nekih od organizacija HDZ-a i sve će to funkcionirati dobro.